Nažalost, moralne vrednosti više nisu na nekoj ceni. Čujem neki mladi svet koji se hvali svojim porocima. A nekada, znate, lepota devojke je bilo u njenoj čestitosti, u obrazu devojačkom, poštenju. Nažalost, danas to nisu vrline. I to je ono što je problem našeg vremena. Jer mnogi narodi, istorijski veliki narodi, nisu propali zbog siromaštva. Propali su zbog besa i suviše uživanja. To preti i današnjem naraštaju.